Savez amatera opštine Stara Pazova jedan je od uspešnijih saveza u Vojvodini, što se vidi kako po broju članica, tako i po organizaciji rada. Trenutno broji 22 članice, u okviru kojih je angažovano više od 300 amatera svih uzrasta. Prošle godine je plan rada ostvaren u najvećoj meri prema finansijskim mogućnostima, čulo se na redovnoj godišnjoj sednici Skupštine. Ove godine smo napravili finansijski plan na osnovu onog što je planirano u budžetu, to je 5,5 miliona ukupno za amaterizam, od toga 2,5 za sve ove naše smotre i manifestacije i 3 miliona dinara za podsticaj amaterizma. U programu rada za ovu godinu nalazi se sve ono što članice rade. Pored takmičarskog ciklusa, tu su i programi i manifestacije koje realizuju kako u svom mestu, tako i u okviru programa opštine kada je u pitanju kultura. Već 13. marta počinje takmičarski ciklus opštinskom smotrom recitatora. Nama su u toku prijave recitatora, sad zbog ovog iznenadnog raspusta koji je ozvaničen, mi ćemo morati nešto malo da promenimo vezano za datum prijave, nećemo menjati datum održavanja smotre, jer imamo dovoljno vremena, na kraju krajeva iskustva daje za pravo da procenjujemo da ćemo i do kraja mjeseca, kad dobijemo sve prijave, uspjeti za 10 dana da pripremimo opštinsku smotru. Smotra recitatora će biti održana u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Do kraja aprila bi trebalo da budu završene dramske smotre, također dečji folklor, a u maju folklor odrasli. Za jun je planirana smotra tradicije, a za jesen ostaju likovni stvaraoci. Za naredni period rukovodstvo Saveza planira posete svim članicama da vidi kako se radi, te u slučaju eventualnih problema da se isti rešavaju.